Od danas do 31. avgusta za saobraćaj svih motornih vozila biće zatvorena Balkanska ulica od raskrsnice sa ulicom Hristo Botev do raskrsnice sa ulicom Nišava kod Donje Rampe. Ulica će se u navedenom periodu koristiti kao pešačka zona svakodnevno u vremenu od 19 sati do ponoći. Privremena zabrana saobraćaja biće obeležena vertikalnom saobraćajnom signalizacijom. Ministarstvo unutrašnje i spoljne trgovine objavilo je danas nove cene goriva i one će važiti do narednog petka u 15 časova. Kako je objavljeno, obe vrste goriva poskupljuju za po 2 dinara po litru, pa će litar evrodizela koštati maksimalno 184 dinara, dok će benzin Euro Premium BMB 95 koštati najviše 178 dinara za litar. Iako je vlada Srbije naložila Ministarstvu prosvete da se u utorak završi ova školska godina, ocene u gimnaziji Sveti Kirilo i Metodije nisu zaključene za sve đake. Učenici koji nisu zadovoljni svojim uspehom imaju priliku da do 20. juna poprave ocene, rekao je za radio televiziju Caribrod Bratislav Stamenov, direktor škole. Od ponedjeljka je počelo polaganje maturskih ispita i trajaće do 13. juna, uključujući i odbranu maturskih radova za gimnazijalci i polaganje praktičnog dela mature za učenike turističke struke. Planirano je da svršenim srednjoškolcima diplome budu dodeljene 21. juna, dok ih prve polovine jula očekuje polaganje prijemnih ispita za upis na fakultete. U toku naredne nedelje školska komisija će izvršiti i bodovanje za učenika generacije među maturantima, dodao je Stamenov. U poslednjem meču prvenstva zone Istok fudbaleri Balkanskog u nedelju od 17:30 u sportskom centru Park dočekuje ekipu Rtnje iz Boljevca. Posle 29 odigranih kola dimitrovgradski fudbaleri su drugi na tabeli sa 66 osvojenih bodova, dok su njihovi gosti devetoplasirani sa 30 bodova. Bez obzira na ishod ovog meča, Balkanski će prvenstvo završiti na drugom mestu. Ovog vikenda na programu su utakmice posljednjeg 18. kola prvenstva Pirotske okružne lige. Svi mečevi igraju se sutra od 17:30. Fudbaleri Željuše, koji zauzimaju četvrto mesto na tabeli sa 21 bodom, ugostiće u sportskom centru Park prvoplasiranu ekipu Senjaka iz Pirota, koja je sakupila 40 bodova. Vreme sutra promenljivo i nestabilno, mestimično sa kišom, pljuskovima i grmljavinom, vetar slab promenljivog pravca. Minimalna temperatura od 12 do 17, maksimalna tokom dana od 23 do 27 stepeni. U Dimitrovgradu sutra promenljivo oblačno sa uslovima za pljuskove sa grmljavinom, vetar slab severni i severozapadni. Minimalna temperatura 13, maksimalna 24 stepena.